Tako je. Koliko mu je velika baterija? Velika baterija je, ovak, malo sam istraživao isto. Po papirima 21, nešto kilovacata, međutim u praksi je to otprilike oko 25. S tim da se ovih 4 kWh ne koristi. Zašto? Zato da bi baterija zapravo bila trajnija. Ona je LFP, istraživao sam i to, LFP baterije ti imaju od 3 do 5 tisuća ciklusa. Drugim riječima, ako on je po VLTP-u 100 km, možeš napraviti, ajmo reći, 70-80. Na testovima rade i puno više. Ja ću reći, ako radiš samo 70 km, ti možeš napraviti s ovom baterijom po matematici, ako su lagali mene i ja lažem vas, pazi, između 200 i 300 tisuća kilometara. Samo s ovom baterijom, iako je plug-in hibrid, ona je relativno mala. Da bi ona degradirala tu negdje ispod 80%. Eto, to ti je otprilike to. Pouzdanost HS-a, napravio sam i to istraživanje, imali su problema sa infotainmentom, međutim nisu imali problema sa pogonskim sklopom. Baterija, elektromotor, to sve funkcioniralo savršeno. Mislim da je bio problem isto tako u softveru mjenjača. Nešto je bilo. Međutim, pouzdanost je bila kao, ajmo reći, europski brendovi sa određenim sitnim manama i problemima.